U godini kada se obeležava čitav jedan vek od kako je u Vrbasu odigrana prva zvanična fudbalska utakmica, započeta je i značajna rekonstrukcija gradskog stadiona kraj kupališta Šlajz. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta obišao je radove na Vrbaškom stadionu gdje je do sada postavljeno 800 sedećih mjesta i kompletno asfaltirana atletska staza. Mi smo opredelili sredstva u iznosu od 3 milijona i 474 hiljade dinara. Atletska staza je urađena. Izuzetno se radujemo što sadašnji uslovi su mnogo bolji za bazične sportove, za atletiku, za samo trčanje. Tako da izuzetno smo zadovoljni što je ovako urađeno. Nastavit ćemo naravno da ulažemo u sportsku infrastrukturu. Sredstvima lokalne samouprave do sada je urađena rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione infrastrukture i sanacija postojećih objekata na stadionu, a postavljeni su i privremeni digitalni semafor i reflektori za trenažni proces. Kompletni toaleti su nesređeni, zamenjena je ovaj stolarija, zamenjeni su podne i zidne obloge. To je bilo ono što smo mi mogli iz svojih sopstvenih sredstava. Nakon toga smo se obratili pokrajinskoj vladi i pokrajinskom sekretarijatu za ovaj sport i omladinu, gdje smo izašli u susret. U opštini Vrbas ove godine se 8 sportskih klubova plasiralo u viši rang takmičenja, dok su rukometašice i košarkašice zadržale svoje pozicije u prvim ligama. Lokalna samouprava finansira ukupno 60 sportskih klubova u Vrbasu i najveći broj trenira u Centru za fizičku kulturu, o čijoj rekonstrukciji je također bilo reči na sastanku.